pokazalo da Republika Srpska i naša policija ne može da računa na obaveštajne izvore iz Bosne i Hercegovine, nikakve upozorenja nije bilo oko toga, ali svakako ćemo morati da nakon svega ovoga još jednom našu bezbednostnu strukturu stavimo na dnevni red i da vidimo na koji način mi ovdje moramo da se branimo od takvih koji znaju da napadaju, udaraju na institucije sistema. Ovo je napad na institucije sistema, pažljivo odabrano, vjerovatno, sigurno nije individualan čin, mada će svi pokušati da to na taj način prezentuju, ali izabrati policiju, doći sa automatskom puškom, vikati Allahu Ekber i ubiti policajcu tako bezočno, bez obzira što je sam pojedinac, on apsolutno morao je da u nekoj sredini bude edukovan za tako neku priču. Sada, naravno, najveće je žal za poginulim policajcem, čovjekom koji je tako mirno došao na posao, evo, završava, najveća tuga je za njegovu porodicu i moje saučešće, naravno, porodicu. Prije par minuta nazvao premijer Vučić i izrazio saučešće za porodicu da prenesem.